E, cijeljeni gledatelji, u e, nastavku ćemo pričati o zaštiti intelektualne svojine sa posebnim osvrtom na pravni režim Bosne i Hercegovine. Ovo sam namjerno ovaj, naslovio tako, obzirom da je to zapravo bio nastavni predmet našeg narednog gosta, e, profesor dr. Hajro Kofric. Lijep vam pozdrav. Hvala, pozdrav i vama, vašim gledalcima. E, prošlog mjeseca krajem prošlog mjeseca konkretnije 26. april je obilježen kao svjetski dan intelektualne svojine koji se globalno obilježava brojnim događajima kojima se slavi kreativnost, praznik je svih inovatora i umjetnika svijeta. Bosna i Hercegovina u, u brojnim segmentima kaska pa pretpostavljam da je neka slična situacija upravo i u, u zaštiti intelektualne svojine, odnosno autorskog dijela. Kako stvari stoje? Pa dobro ste u najavi kazali da Bosna i Hercegovina u svom zakonskom okviru, u okviru zakonske le, e, regulative, ima zakon o zaštiti autorskih i srodnih prava, Također je i zakon o zaštiti industrijske svojine iz 2010. godine. To su propisi koji imaju utemeljenje, ali ne u potpunosti u smislu ispunjenja standarda Evropske unije. I za razliku od susjednih država Hrvatske, Crne Gore i Srbije, Bosna i Hercegovina, kao u ostalom mnogo čemu, kaska dobrano kasniju u pogledu harmonizacije svojih propisa sa a, regulativom Evropske unije. To se tiče, naravno, i samog ulazka u Evropsku uniju, gdje a, treba biti prije svega toga regulisana sva prava kroz neko od poglavlja. Naravno, a, oblast intelektualne svojine ili intelektualnog vlasništva jeste oblast koja je posebno na zapadu na u Evropskoj uniji izuzetno važna, dakle posebno važna i njoj se poklanja posebna pažnja u tom smislu da ispunjenje tih standarda jeste, možemo slobodno reći, kondiciju sine qua non, priključenja Evropskoj uniji. Ali mi ne možemo čekati onaj datum ili onu godinu kada se bude ulazilo u Evropsku uniju, Mi bi trebali mnogo ranije da preduzimamo korake u smislu uskladivanja te regulative. Pa radi li se šta na Ne. U ovom trenutku, prema onome što ja znam, ne preduzima se ništa i to je jedan veliki, veliki problem koji postoji kod nas. Inače, ako dopuštate, oblast industrijske i intelektualne svojine jeste, kao što rekao, vrlo važna oblast i ona ima dva segmenta. To je pravo industrijskog vlasništva i autorsko i srodna prava. Mi ćemo danas shvatan tako govoriti o autorskim i srodnim pravima. To je jedna oblast koja je jako nepoznata. Ja ću suditi da kažem da diplomirani pravnici u jednom velikom procentu vrlo malo znaju o, tom, o toj oblasti. Je li to zapravo siva zona? Pa ako to gledate na način da se uh, u praksi uh, propisi iz oblasti autorskog i srodnih prava ne primjenjuju, jeste. A ako govorimo sa aspekta važnosti, kao što malo prije kaza u Evropskoj uniji ili uopšte na zapadu, u razvijenim demokratijama, u državama vladavine prava, onda ne bi trebalo biti siva Da. ove godine, ispravite me ako grešim, ja sam našao ovaj podatak. Svjetski dan intelektualne svojine je pod krovnom temom Svjetske organizacije za intelektualnu svojinu pod nazivom Intelektualna svojina i mladi inovacije za bolju da. budućnost. Dakle, Posebna pažnja se ovde predaje mlađoj populaciji koja je zapravo motor budućeg razvoja određene regije, zemlje, države i tako dalje. U svijetu se jako puno vodi računa o tome i zaista iznenađuje podatak da se kod nas na tome ništa ne radi. Mladi ljudi, evo, imamo ovde masu pitanja, dakle, koje sam našao na internetu, šta je autorsko djelo, ko se može biti autor, šta je autorsko pravo, zašto je važno štititi autorska prava, kako se stiče autorsko pravo, koja djela uživaju i zakonsku zaštitu, mislim, teorije ima na sve strane i uopšte nije teško pronaći, ali praksa, je opet neke druge paru kava. A ako bi tražili neko generalno objašnjenje za takvu situaciju koja je jeste na taj način kako ste opisali, onda bi mogli kazati kako je sveopšta situacija u društvu. Društvo opterećeno sa, naša zajednica je opterećena sa mnogim problemima, vjerovatno uzrok tome je. I da li ste dobal, dobar šlagvor da se kaže da kada se radi o industrijskoj svojni, ali posebno kada se radi o autorskom pravu, tu nema nikakvih ograničenja u pogledu ostvarivanja autorskih prava, odnosno prava pronalazača. Dijete u obdaništu može steći autorsko pravo na osnovu onoga što uradi. To može da učini radnik u proizvodnji, to može da učini zemljoradnik, najimni slikar. Dakle, treba da Možičar. postoji... Muzičar. Naravno, to su oblasti, ako hoćete možemo o tome govoriti, ali možemo generalno kazati, nema društvene pore ili oblasti u kojoj ne postoji mogućnost primjene određenih produkata, proizvoda, industrijske svojine, ali isto tako i autorskog prava. Da malo pokušam u stvari. Evo kada konkretno govorimo o izvođačkim, muzičkim, autorskim pravima, time se ne bavi zvanično nekad javna firma, javno preduzeće, krovno preduzeće koje treba da involvira zemlja, odnosno država, nego su to neke poluprivatne organizacije. To su nevladne organizacije i što se... Da li priče, to tako treba? A, da, da. A, mislim da to nije sporno, ako sam shvatio vaše pitanje dobro. Da. A, mi imamo u Bosni i Hercegovini vodeću, a, ja bih kazao, organizaciju, to je sinek Vanon u Saraju, koji da. se bavi zaštom, ne bavi se zaštom, pardon, autorskih prava, nego štiti prava autora. Ali na nivou zemlje mi imamo institut za intelektualno vlasništvo kao jednu instituciju koja u stvari vodi računa i o industrijskoj svojini, ali isto tako i o autorskom pravu. Tako da moramo odvojiti te dvije stvari. Ona je možemo li reći da je ona na svjetskom nivou. Dakle uvezuje se sa sličnim organizacijama u svijetu i prenosi upravo ta prava kada govorimo o industrijskim pravima. A, tu imamo zakon o zaštiti industrijske svojine, o industrijskoj svojini, u stvari kompletan je naziv, ali kada govorimo o svjetskom nivou, onda trebamo imati u vidu da je Bosna i Hercegovina članica mnogih sporazuma, odnosno asocijacija, koje tretiraju industrijsku svojinu i autorsko pravo. Tako da je to, odlično ste napomenuli, još jedan razlog da se posveti veća pažnja u toj oblasti, jer postoje naše obaveze da, obaveze da se ponašamo u skladu sa multilateralnim ugovorima, odnosno s porazumima koje smo potpisali, odnosno sa onim što zahtijevaju te asocijacije svjetske ili regionalne. Kada govorimo o određenim pronalascima, koji je to put? Kaže, to je pomenuli ste malo prije, djete u obdaništu ovaj, može postati nosilac, nekog autorskog prava na neko svoje dijelo, rad ili, ili šta već. Kakav je put svega toga? Opet je potrebna i određena količina materijalnih sredstava, odnosno novčanih sredstava, da bi se nešto zaštitilo i to vrijedi, ne znam, za života plus 70 godina poslije, kako sam... Pojasnite nam da. to. E, ovdje moramo razlikovati produkte industrijske svojine, gdje ubrajamo patent, tehničko napređenje, žig i ostale oblike industrijske svojine. E, u toj oblasti neophodno je izvršiti zaštitu, dakle, kod našeg instituta za intelektualnu svojinu, tog pronalaska, odnosno a, tog oblika industrijske svojine. I prava autora nastaju tek nakon što se ta zašta izvrši. Da ne govorimo o tome da ako želimo zaštititi taj svoj produkt industrijske svojine, onda moramo, ako ga želimo zaštititi izvan granica Bosne i Hercegovine, onda to moramo učiniti na određenim nivoima, odnosno u određenim organizacijama. Kada se radi o autorskim pravima, da. ona se ne štite u tom smislu. Uopšte nije neophodno prijavljivati autorsko pravo uopšte nije neophodno deponovati autorsko pravo. Hoćete reći to ide po pravo. automatizmu? Da, da. Autorsko pravo se stiče e, faktom stvaranja određenog produkta, određenog autorstva, pa čak i u, u toku njegovog stvaranja. Muzičar, uzmimo to, koji stvori neku kompoziciju, odnosno e, neku melodiju, pjesmicu, Uopšte to ne mora prijebljivati. Ali ukoliko neko remeti ta njegova prava, onda on ima pravo na zaštitu sa moralnog aspekta i sa materijalno-pravnog aspekta, mada tu trebamo dodati i krivično-pravni aspekt. Sa moralnog aspekta to znači da se on mora navesti kao autor. Sa materijalno-pravnog, da bi neko koristio njegov produkt, njegovo autorsko dijelo, on mora za to platiti i sa krivično pravnog, mada možemo govoriti i a, o, o prekršajnom aspektu, ali isto tako i... O kažnjivom dijelu zapravo. Da, da, ali isto tako i o parnici kao nadoknadi štete. To su već ovaj, pitanja koja se vežu za a, slučaj kada neko neovlašteno koristi neko autorsko dijelo. Vi kao novinar isto tako autorsko pravo imate na određena svoja autorska dijela. Ako je ova serija, odnosno kako to vi kažete, ova emisija, vaša ideja koju ste realizovali, vi imate autorsko pravo na njoj. Da, da. da. A, to mi je jasno. Evo, par minuta potrošimo na bosansko-hercegovačke inovatore. Ima ih. Naše ljude uglavnom hvale kada napuste Bosnu i Hercegovinu, nažalost, ali e, dajte da se fokusiramo i na one koji su ostali tu i koji zaista stvaraju e, nova djela. U bilo kom o segmentu življenja e, govorili ste o industrijskim djelima, govorili smo o muzičkim djelima, ali evo konkretnije o inovacijama. E, gdje smo u svemu tome u svijetu? E, Bosna i Hercegovina je bila i prije, ratnih dešavanja 90. i poznata po jako poznatim i plodonosnim inovatorima. Ja sam recimo u to vrijeme radio u jednom institutu Soda So i bavio sam se tom problematiku. Soda So je imala inovatore koji su ostvarivali inovacije vrijedne svjetske pažnje Da ne govorimo o tome da su te njihove inovacije nalazile primjene u proizvodnji u sodasovu kombinatu, nekada veliku. Ali kažemo da inovacije ne moraju biti samo u proizvodnji. Inovacije mogu biti u organizaciji rada i u nekim drugim oblastima. Da. Dakle, kada se ostvari neki novum, nešto što dotada nije postojalo. Danas Bosna i Hercegovina isto tako ima, koliko ja pratim, mada nemamo zvaničnu statistiku, jako puno inovatora koji ostvaruju učešća, ali Boga mi i nagrada na svjetskim e, skupovima, odnosno izložbama, kako se to najčešće da. naziva. Ali ako govorimo o industrijskoj svojini, opet ja odvajam i moramo odvajati no, autorska prava od industrijske svojine, onda treba imati u vidu da je nizak nivo razvijenosti, bolje rečeno, devastiranosti privrede, ipak nešto što je problem za ostvarivanje tih inovacija i mogućnost primjene kod nas. Vi znate strukturu naše privrede. Ona je vrlo malo u okviru realnog sektora, odnosno proizvodna, više je u oblasti usluga, trgovine i tako dalje. Mi imamo razvorene proizvodne firme, odnosno kompanije koje smo imali i tako dalje, pa je zato to neplodno tlo za Za, za izražavanje inovatora i ostvarivanje inovacija u jednom optimalnom obliku. I evo, na kraju, zapravo na kraju vratimo se na početak. Rekli smo, ukoliko želimo u Evropsku uniju, ta oblast se mora apsolutno regulisati. I koja bi vaša poruka na kraju bila? Apsolutno ste u pravu. Ja bih rekao ovako, prije svega, treba posvetiti i vama hvala medijsku pažnju ovoj oblasti. Kao drugo, treba zainteresovati mlade kadrove da se bave autorskim pravom, odnosno pravom intelektualne svojine ili pravom industrijske svojine, kao jednim segmentom, i organizovano pristupiti, dakle, iz zvaničnih, iz zvaničnih sektora, odnosno od strane vladinih organizacija, da se formiraju stručni timovi koji će to pripremati i na adekvatan način a, ići u susret a, tom događaju, odnosno toj potrebi da se a, harmonizira naša regulativa sa ovom iz Evropske unije. Inače, naš gost, dakle, profesor doktor Hajro Kofric, ja sam pronašao i zvanične podatke. Preko 20 godina akademske karijere, biran u sva saradnička i nastavnička zvanja, predavač je bio na sva tri ciklusa ekonomski i pravni fakultet, na filozofskom fakultetu te Akademiji dranskih umjetnosti. Obavljao je dužnost prodekana za nastavu ekonomskog fakulteta i dekana pravni fakultet. Autor koautor je dvije knjige preko 60 naučnih i stručnih radova u domaćim i stranim publikacijama. Mentor više i magistarskih i doktorskih radova. Član desetina komisija za ocjenu i odbranu doktorskih, magistarskih i diplomskih radova profesionalna preokupacija, privredno pravo, koncesije, javno-privatno partnerstvo i tako dalje. Bio je voditelj i član timova pri izradi više naučno istraživačkih projekata. Dakle, to je bio moj gost u proteklih 15ak minuta. Hvala vam što ste odvojili vrijeme za gostovanje. Hvala vam.